Na mestu nekadašnjeg omladinskog naselja na Paliću, u kojem su tokom 90-ih bile smeštene izbjeglice, danas je veliko gradilište. U toku je rekonstrukcija nekoliko objekata koji će biti dograđeni, rekonstrukcija restorana, a u planu je izgradnja olimpijskog bazena, kongresnih sala i svih drugih sadržaja koji studentima iz naše zemlje trebaju da omoguće ugodan boravak, rekreaciju, odnosno edukaciju. U toku je prva od pet planiranih faza, a ukoliko svih pet bude završeno, studentsko odmaralište na Paliću biće jedno od najvećih u zemlji. Ove godine ćemo raditi dosta, a vidjet ćemo od raspoloživih sredstava, sve zavisi. Ove godine ćemo jedno 400 miliona uložiti, toliko je stvarno i toliko će se uraditi, sigurno do kraja godine. Vidjet ćemo i iduće godine kako se bude, znate, vidite kakva je i sami kakva je ekonomska situacija, pa, ali mi ćemo se boriti. Radove finansira Ministarstvo prosvete iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj, a prva faza treba da bude završena do sredine godine. Započetim radovima prethodio je dug period pripreme, izrade i usvajanja planskih dokumenata, kao i samih projekata. Cena ukupnih investicija vidjet ćemo još, pošto se tenderiše koliko će biti, ali je vrlo značajno, bit će više stotina miliona dinara uloženo, a studenti će imati prelep objekat u kome će moći da se odmaraju, u kome će moći da održavaju kongresi, skupovi. Ja moram da naglasim da praktično svake nedelje ima bar po 200 do 300 studenta na Zlatiboru na 2-3 dana gde održavaju svoje seminare, kongrese i tamo je prebukirano. Znači sad ćemo moći to da omogućimo. Kapacitet budućeg studentskog odmarališta na Paliću biće 800 mesta, a jedan deo moći će da koriste i turisti. Naime, s obzirom na visoke troškove održavanja jednog ovakvog kompleksa, moći će da se turistima ponudi do 1/3 kapaciteta, čime će i turistička ponuda na Paliću biti upotpunjena.